Dobar dan, dobrodošli u emisiju Republika. I ovog petka donosimo aktuelnosti i zanimljive teme iz Posavine i distrikta Brčko. Govorit ćemo o privredi, zdravstvu, humanitarnim organizacijama, lovstvu, kulturi i umjetnosti. Ostanite s nama. U budžetu je ove godine za podsticaj privrednicima u Brčkom manje 2 miliona maraka. Posljedice su očigledne, kažu privrednici. Nedostaje i 620 hiljada maraka za subvencije kamata na kredite, koje vlada distrikta treba da vraća u iznosu od 50% zaduženja privatnih preduzeća. Jedno od preduzeća koje vlada pomaže finansiranjem novozaposlenih na period od najmanje 2 godine je i DOO Zidar. Zbog neisplaćivanja podsticaja nisu zaposlili nove radnike, zbog čega trpe nezaposleni poslodavci, ali i sama vlada. Svaka pomoć je inače dobra, kažu u Zidaru, ali vladini stručnjaci sa privrednicima bi trebalo osmisliti model koji bi na duži period davao bolje rezultate. Pa prvo, to je pozitivna stvar nama privrednicima, jer omogućava da dio radne snage zaposlimo zahvaljujući našoj vladi. Mislim da dobro dođe i zaposlenicima da odrade ili svoj pripravnički staž ili da taj minuli rad i pretvore u iskustvo koje bi dobro došlo. No međutim, mišljenja sam ja da ipak bi se moglo nešto valjanije i daleko bolje uraditi, da ta sredstva se preusmjere, odnosno ili da se usmjere u otvaranje malih preduzeća koja će ostati konstantno da rade i zaposlenici bi imali stalni radni odnos i imali bi neku budućnost, perspektivu. Mislim da je ovo ipak kratkoročno, daha. Vlada je za ovaj vid podsticaja i ove godine planirala u budžetu 5,6 miliona maraka. Skoro 2/3 tih sredstava utrošene je na sanaciju objekata uništenih i oštećenih u prošlogodišnjim poplavama. Zbog toga smo u zvaničnom knjizi budžeta na toj stavci koja se zove subvencije privatnim preduzećima imali 4 miliona konvertibilnih maraka. Ti 4 miliona konvertibilnih maraka su potrošena i trenutno nam u budžetu nedostaje otprilike oko 2 miliona konvertibilnih maraka za subvencije po zakonu o privrednom podsticaju u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine. Ovih dana se kreira rebalans budžeta Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine gdje će nedostajuća sredstva biti planirana i vjerujem vrlo brzo usvojena na Skupštini Brčkog distrikta kako bi do kraja godine, što nam je zakonska obaveza, ispoštovali sve ove zahtjeve poslodavaca. Nedostaje 620 hiljada od 2,7 miliona maraka za subvencije kamata na kredite privatnim preduzećima koja su izmirila sve svoje obaveze. To bi otprilike vlada ili pravljenjem novog programa ili rebalansom trebala izmiriti. Mada bih naglasio da kad su u pitanju subvencije kamata nije zakonska obaveza Brčkog distrikta, znači ne podliježe zakonu o podsticaju, nego se radi o jednokratnim programima koje vlada donosi za jednu godinu. Znači, taj iznos, zavisno od vlade, može biti isplaćena i ne mora biti isplaćena. Ja sam malo, dakle, kada neko aplicira, konkuriše za ta sredstva, koja je procedura, šta mu radi, šta se radi? Znači, bitno je da je firma, odnosno pravno lice, ima dospjele anuitete u godini za koju se vrši subvencija. Donosi potvrdu od banke u kom iznosu je uplatio kamate, znači za period od 1.1. do 31. tekuće godine. Mora imati uvjerenja da je izmirio sve obaveze prema Poreskoj upravi Brčkog distrikta, da je izmirio sve obaveze prema fondovima PIO i MIO, prema Fondu zdravstvenog osiguranja i da kamata ne smije preći, znači u ovom slučaju je bilo preko 13%. Prema Vulčevićevim riječima, vlada će najkasnije do decembra izmiriti sva potraživanja preduzeća u Brčkom. U vladi Brčkog distrikta nezadovoljni su načinom korištenja sredstava u Fondu zdravstvenog osiguranja, jer, kako kažu, mnogo novca odlazi na liječenje pacijenata u privatnim zdravstvenim ustanovama u Brčkom i van distrikta. Zbog toga je gradonačelnik zadužio resorno odjeljenje, fond i zdravstvenu ustanovu da sačine spisak bolesti koje se liječe u drugim ustanovama i da sačine troškovnik tih usluga.
Poučeno slučajem Bobar banke u kojem je distrikt ostao bez 15 miliona maraka, vlada distrikta traži da se više pažnje posveti trošenju novca Fonda zdravstvenog osiguranja. Zamjenik gradonačelnika optužuje da postoji lobi koji utiče da se neki pacijenti bez potrebe upućuju van javne zdravstvene ustanove. Osim toga, kako ističe, niko u odjeljenju za zdravstvo, fondu i zdravstvenoj ustanovi nije se pitao zašto u Brčkom nedostaje 25 specijalista i što se medicinska tehnika godinama ne obnavlja. Kako bi građani distrikta mogli zdravstvene usluge konzumirati u našoj javnoj zdravstvenoj ustanovi, a time da smanjimo troškove, dakle, eksternog liječenja, bilo po klinikama u Brčkom distriktu, bilo po klinikama u Bosni i Hercegovini ili u susjednim zemljama. To su neke moja temeljna pitanja. Da li smo izvukli pouke ili šta u tom smislu sada radimo da se konsolidujemo, a da od tih sredstava našu lokalnu javnu zdravstvenu ustanovu učinimo atraktivnijoj i kako, dakle, za pacijente iz Brčkog distrikta, tako i za pacijente koji gravitiraju u Brčkom distriktu, da bismo mogli dodatno zarađivati novce od pružanja zdravstvenih usluga u našoj lokalnoj zajednici. Iz fonda odgovaraju da se van javne zdravstvene ustanove na liječenju upućuju bolesnici koji uglavnom boluju od oftalmoloških, kardiovaskularnih i malignih oboljenja. Na liječenje pacijenata koji boluju od ovih bolesti odlazi čak 60% sredstava planiranih na godišnjem nivou. Mi u Brčkom distriktu imamo, dakle, najviši nivo zdravstvene zaštite, nivo opšte bolnice i, ajde da kažem, veći dio ovih nekakvih usluga na tom nivou i na višim nivoima zdravstvene zaštite idu na liječenje van. Godišnje ti troškovi, pa evo, ako gledamo i prošlu i prethodne godine, idu, dakle, od 6,5 do 7 miliona maraka. U svakom godišnjem izvještaju fond iznese detaljnu strukturu troškova, dakle, broja upućenih slučajeva, po dijagnozi oboljenja, po vrsti upućivanja, po oblasti, dakle, odnosno djelatnosti zdravstva s koje se upućuje. Zbog nesporazuma u tome ko je odgovoran za ovakvo stanje, da li fond, javna zdravstvena ustanova ili odjeljenje za zdravstvo, gradonačelnik i vlada zahtijevaju detaljnu analizu liječenja van brčanskog zdravstva i koliko je to koštalo zaposlene koji uplaćuju u zdravstveni fond. Šta se to od usluga može pružiti u javnoj zdravstvenoj ustanovi, šta je to što se najviše šalje van Brčkog distrikta, koja su to sredstva koja se odlivaju van Brčkog distrikta. Sve su glasnije kritike na račun plata zaposlenih u fondu. Na 32 zaposlena potroši se 2% sredstava fonda. Samo na platu direktora izdvaja se 3154 marke mjesečno. U renoviranje i rekonstrukciju operacionog bloka opšte bolnice Brčko ove godine iz budžeta distrikta biće uloženo 900.000 maraka i 800.000 maraka za renoviranje neurohiruške sale. Biće to prilika da se, pored boljih materijalnih uslova, obezbijede i bolji uslovi za pacijente i rad ljekara. U opštoj bolnici Brčko operacioni blok nije renoviran od izgradnje ove zdravstvene ustanove, odnosno u prethodnih 40 godina. U odjeljenju hirurgije kažu da rade u otežavajućim uslovima kako za ljekare, ali tako i za pacijente. Čini se na adaptaciju kompletnog operacionog bloka, samim tim i intenzivne njege ili narodski rečeno šok sobe, u koju spada intenzivna njega, ova sala za premedikaciju gdje se sad nalazimo i dio operacionih sale koji pripada anesteziji. Sigurno da uslovi do sad nisu bili loši toliko, ali sa novim uslovima, sa većim prostorom i adekvatnijom opremom, sigurno da će i anestezija u ovoj bolnici imati više uspjeha i napredovati. Uprave opšte bolnice Brčko očekuju da će sa rekonstrukcijom i renoviranjem operacionog bloka kao i sa renoviranjem neurohiruških sala bolnica Brčko dobiti moderan operacioni blok koji će moći zadovoljiti potrebe pacijenata van distrikta Brčko. Da se napravi jedan moderan operacioni blok. Mi imamo nekih 6 operacionih sala, 4 su trenutno pravo u funkciji. Što se tiče prostora, to je dovoljno za naše potrebe. Znači, radi se o tome da se to osavremeni, da se u funkcionalnom smislu daju neki novi sadržaj. Radi se, znači, operacioni blok, operacioni sale i intenzivna hiruška njega, odnosno odjeljenje anestezije i reanimacije. U odjeljenju za zdravstvo distrikta ističu da renoviranje operacionog bloka opšte bolnice Brčko nije jedini projekat koji se realizuje ove godine.
Očekujem da do nove godine budu barem započeti radovi na rekonstrukciji operacionog bloka, da dobijemo jedan savremen, modern operacioni blok. Naravno, u zdravstvu nikad nije dovoljno ni para, ni kadrova. Ja se nadam da ću za sljedeću godinu budžetsku predvidjeti dodatna sredstva za proširenje informatizacije, jer sad nam je ovo jedan osnovni paket da imamo elektronski recept, elektronski karton, a naravno za iduću godinu, ako uspijem da se izborim, pa da imamo i elektronsku knjižicu, što bi kompletiralo da pacijent, znači, može da ide samo kod svog porodičnog ljekara, da sve ostalo bude informatički obrađen. Iz budžeta Dista Brčko ove godine za renoviranje operacionog bloka i renoviranje neurohirurških sala bolnice Brčko izdvojeno je 1,7 miliona maraka. Planirano je 1,5 miliona maraka za digitalnu skopiju, informatizaciju i nabavku dva nova sanitetska vozila. Dom zdravlja u Šamcu je u okviru projekta odgovornog zbrinjavanja medicinskog otpada otvorio reciklažno dvorište. Zahvaljujući donaciji ambasade Češke, obezbeđeni su kontejneri za odvojeno prikupljanje otpada koji se može reciklirati od medicinskog otpada. Budući da medicinski otpad predstavlja mješavinu komunalnog, infektivnog, patološkog i laboratorijskog otpada, neophodno je njegovo pažljivo odvajanje, skladištenje i uništavanje. Građani su svjesni potencijalne opasnosti. Mislim da treba to da se odvoji. I normalno da je dobro i za građane, sve i za okolinu, da to ne bude tu. To je u redu što se ovaj otpad razdvaja i za okolinu je dobro i za zdravlje. Reciklažno dvorište otvoreno je u okviru projekta Uvođenje poboljšanja tehnologije za medicinsko odlaganje otpada, koji je Dom zdravlja kandidovao kod ambasade Češke u Bosni i Hercegovini. Budući da je riječ o projektu od ekološkog značaja, ambasada Češke ga je podržala sa 30.000 maraka. I za nas je vrlo važno da se nešto tako radi i u sektoru zdravstva, ali ovo je ekologijski projekt, ali radi se u sektoru zdravstva, znači ovo su dva sektora zaraz. Za nas je ovo vrlo prigodno. Osnovna namjena reciklažnog dvorišta je sakupljanje i odvajanje komunalnog otpada za reciklažu od medicinskog otpada, koji će biti transportovan na uništavanje u sabirni centar bolnice u Doboju. Ušli smo u novi ekološki projekat zajedno sa vladom Republike Češke, koja je podrazumijevala da se provede edukacija prvenstveno zaposlenih u Domu zdravlja Šamac, da pored dosadašnjeg razvrstavanja otpada na medicinski otpad i komunalni otpad, hemijski i farmaceutski, izvršimo dodatnu edukaciju našeg osoblja da vrši separaciju komunalnog otpada na reciklažni i nereciklažni. Iz toga smo predvidjeli da ovaj komunalni otpad razvrstamo na papir, na PET ambalažu, na najlon, karton i da to promovišemo kao sačuvanje naše životne sredine. I sigurno će ovo ići u tom pravcu da se digne nivo kulture u samom domu zdravlja, nivo higijene, a također nivo higijene i kulture stanovništva opštine Šamac i da će ovo samo biti jedan prvi korak, da ćemo ići u tom pravcu da pred sve javne ustanove i objekte budu postavljeni ovakvi objekti gdje ćemo razdvajati plastiku, papir i taj komunalni otpad koji se ne reciklira. Ova donacija se sastoji od izgradnje reciklažnog dvorišta, kontejnera za odvajanje otpada, kanti za smeće i usisivača. Prethodno je vlada Češke Šamačkom domu zdravlja donirala dva vozila i biohemijske analizatore. Već 6 godina u Brčkom je zabranjen lov divljači, jer predstavnici 3 nacionalna lovišta nisu mogli da se dogovore. Iako je zakon o lovstvu usvojen prošle godine, lovostaj i dalje traje, jer podzakonski akti još nisu uređeni. Lovački savez Republike Srpske je zbog toga ponudio vladi distrikta stručnu pomoć u formiranju granica nacionalnih lovišta u Brčkom i osnivanju Lovačkog saveza distrikta. Lovci ističu da je zastoj lova od 6 godina neviđeno u novijoj praksi. Velike su štete jer su italijanski lovci prije zatvaranja lovišta godinama dolazili u lov i ostavljali velike novčane iznose. Ne mogu da zamislim da u ovako savremenom društvu da može da toliko vladaju nesuglasice oko usvajanja spornih zakona ili već šta trebaju da donesu i vlada i resorno ministarstvo. No, međutim, ovo jednom riječu je bruka i sramota u današnje vrijeme da 5-6 godina apsolutno se odričemo tih sredstava koje su nam i takako potrebne.
5 godina je trebalo da poslanici u Skupštini usvoje zakon o lovstvu prema kojem je predviđena podjela lovišta i to na nacionalnoj osnovi. Ipak tu se stalo. Još nema uredbi koje bi precizno operativno odredile sve što je potrebno da članovi 16 udruženja konačno krenu u lov. Bili smo kod gradonačelnika, primio nas je. Pričali smo o lovstvu, pričali smo o zaštiti divljači, da što prije zakon je donesen prije godinu dana, ali da mora i ostalo da se sprovede, jer da bi se zaštitila divljač. Po zakonski akti? Da, po zakonski akti koji su, kažem, da bi zaštitili divljač, ne samo da bi mi počeli loviti, jer divljač je opšte dobro ove zajednice i šire zapravo Bosne i Hercegovine. Zbog inertnosti i smetnji u nekim lovačkim društvima, lovački savezi u Bosni i Hercegovini su ponudili vladi distrikta pomoć u rješavanju svih problema koji otežavaju formiranje lovačkog saveza distrikta. Lovački savez Republike Srpske sa svojih 100 udruženja i oko 20.000 lovaca ponudio je besplatno svoje usluge u izradi dokumenata da bi lov u Brčkom što prije počeo. Ono što je žalosno da državno bogatstvo, a to je prije svega divljač, koliko smo vidjeli, prepušteno je krivolovu, bezakonju i u tom pravu se gradonačelnik složio da će zatražiti pomoć i naših saveza sa prostora Bosne i Hercegovine, da mu pomognemo da što prije se iznađe mogućnosti za uslovljenje lovišta i da se dodijeli lovačkim udruženjima da bi čuvali. Znači, divljač se mora čuvati od državnog bogatstva i u tom se slažemo svi i nadam se da će vrlo brzo tih negdje 1000 do 1200 lovaca koliko i trenutno ima se udomiti u nekoliko lovačkih udruženja i da će čuvati u divljač i da će gazdovati onako kako se to i radi. Pomoć posebno iskusnih dobro je došla u konsolidovanju lovstva, ističu u brčanskoj vladi. Očekuju da će ipak lov brzo početi u brčanskim bogatim lovištima, a krivolov nestati. Na području distrikta Brčko djeluje više humanitarnih organizacija, međutim sve one se suočavaju sa istim problemom. Kako obezbijediti potrebna sredstva za pomoć socijalno ugroženom stanovništvu? Na evidenciji Crvenog krsta Brčko nalazi se 1800 porodica koje su u stanju socijalne potrebe. Jedna od socijalno ugroženih porodica na području distrikta Brčko koja preživljava samo od pomoći humanitarnih organizacija je petočlana porodica Zekić. Ovoj porodici niko ne radi, a treba prehraniti troje djece od kojih najstarije ima 8 godina. Evo ovdje sam uzela jednu zgradu čistim, ali to je 5 maraka. Što čistim? Po dan. Ma, jednom sedmično čistim, 5 maraka. Kako za hljeb, mlijeko? Čime se hrani? Pa šta imamo, od oplatka uzmemo nešto malo namirnica. Evo sad su nam baš skoro ovaj Crveni krst nešto donio, malo namirnica. Brašna i tako, ulja, makaruna, griza, šta ja znam, tako djeci. Znači kad ima hljeba u kući, brašna? Pa onda je sve dobro. To mi je najbitnije. Evo sad sam pravila neke kolačiće baš. Ja kad najbitnije hljeba, makar neki malo za ostalo. Mada ovaj, evo i danas tražim mlijeka, ali nemam, šta će. U Crvenom krstu Brčko kažu da je sve manje humanitarnih donacija sa kojima raspolažu. Dobrotvorne organizacije u Brčkom se pomažu između sebe kako niko od socijalno ugroženih ne bi ostao bez minimalne pomoći ako se ona može obezbijediti. Sve je veći i veći broj osoba koji se pojavljuju u Crvenom krstu i traže neki vid pomoći, da li u hrani, da li u higijeni. Moram također istaći da je sve manji i manji broj donatora i donacija izvana i kako iz stranih zemalja, tako i iz unutrašnjosti. Isti slučaj je sa vjerskim dobrotvornim starateljstvom Srpske pravoslavne crkve u Brčkom. Evo i sada nam predstoje aktivnosti zajedno u saradnji sa Svetosavskom omladinskom zajednicom i organizacijom Trka za život. Planiramo da postavimo korpe u megamarketima kako bi prikupili neophodne namirnice koje bi onda podijelili ugroženom stanovništvu. Distriktu Brčko nedostaje čitav niz sistemski postavljenih institucija kako bi socijalno, ali životno ugroženo stanovništvo bilo zbrinuto na pravi način. Distrikt nema centar za nezbrinutu djecu, prihvatilište za beskućnika, ali ni sigurnu kuću. Sve se svodi na humanitarnu pomoć, ali socijalno ko na nju ostvaruje pravo. U Šamcu uskoro počinje obnova Doma kulture koji je u prošlogodišnjim poplavama znatno oštećen. Obnovu sa 340.000 maraka finansira Francuska posredstvom UNESCO. Dom kulture sa bioskopskom dvoranom potpuno je uništen u prošlogodišnjim poplavama. Grad je ostao uskraćen za mjesto na kojem se održavaju kulturne manifestacije. Nedostaje nam sve što se dešavalo u kinosali, toga sad više nema.
To je nekad se događalo u kinosali, kako mi je poznato, ona je sad u nekom paralizovanom stanju, da ne kažem da su to tragovi verovatno i od poplave. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta upravlja Domom kulture i organizuje razne kulturne sadržaje. Nakon poplave izostale su uobičajene priredbe, pa tako i Šamačka kulturna jesen. Ni ove godine neće moći biti realizovano, upravo zbog tog problema, znači nemamo prostora, nemamo kinosale, također ni održana ni Vidovdanska akademija. Još neke akademije su morale da budu izmještene iz tog prostora. Naravno, publika nije navikla na to, bilo je lutanja, manja odmah posjećenost i eto, to su ti neki problemi s kojima se mi suočavamo. Kulturno-umjetničko društvo Šamac je također uskraćeno za prostor u kojem bi bile izvođene probe folklornih ansambala i održavani koncerti. Privremeno rješenje je sportska dvorana srednjoškolskog centra. Na naše zadovoljstvo, kao što svi znate, evo, KUD Šamac sav ovaj period radi i radit će, evo, i naredni mjesec mi već organizujemo jedan međunarodni festival koji će biti održan naravno u sali srednje škole, jer je to jedino rješenje. Dobra vijest je da renoviranje Doma kulture počinje uskoro. Ugovori sa izvođačima radova su potpisani, finansijer je Francuska, koja će u renoviranje i opremanje Doma kulture posredstvom UNESCO uložiti 340.000 maraka. Imamo mogućnost da naša kinosala nakon ove rekonstrukcije i proširenja bude kinosala koja će odgovarati u cijelosti kapacitetima i za održavanje kulturnih manifestacija, i za određene sjednice, i za smještaj određenih kulturno-umjetničkih društava, nevladnih organizacija. Do završetka radova u Domu kulture, šamačka društva koja se bave kulturom i umjetnošću, književne večeri, priredbe i koncerte i dalje će održavati u hotelu ili sportskoj dvorani srednjoškolskog centra. Jedan od brčanskih sakupljača antikviteta i predmeta iz doba praistorije je Milorad Ćirković, koji je svoju privatnu zbirku izložio brčanskoj javnosti. Prilika je to za sve Brčake da sagledaju arheološko-istorijski kontekst razvoja civilizacije na ovoj mikrogeografskoj lokaciji. U izložbi koja je otvorena za svu brčansku javnost, Milorad Ćirković je svoje privatne zbirke sakupljene na području Brčkog i Posavine izložio arheološke eksponate iz doba neolita, keltskog i rimskog perioda srednjeg vijeka koji obuhvata srpska arheološka nalazišta, Otomanske imperije pa do novijeg doba. Regionalno, geografski distrikt Brčko, teritorija distrikta Brčko je postavljena između planine Majevice i rijeke Save. Nalazi se pojas sa plodnim tlo i to je idealno pozicija za pračovjeka, što kroz to na tom teritoriju prolazimo tragove civilizacije. Ne samo tragove, nego u zadnje vrijeme nalazimo prava remek djela. U skoroj budućnosti vi ćete dobiti senzacionalna otkrića, ali to ćemo sad malo zaobići za neki mjesec, dva dana. Znači ovdje imamo artefakte koji govore o razvoju poljoprivrede, privrede, ribarstva i tako dalje, svi oblici ljudske civilizacije, od oruđa prvih neolitskih. Cilj ove postavke je da kulturne javnosti distrikta i vlastima distrikta i regiona skrenemo pažnju da se odnalazi jedan ogromna resurs, velika riznica, netaknuta, kulturno-turistički potencijal, to ono što možemo prezentovati i da bude identitet ovoga kraja. Godine istraživanja i sakupljanja arheoloških predmeta proizvele su i pozantnu zbirku predmeta i oruđa koje je koristio čovjek u Posavini hiljadama godina unazad. Rekao sam da su ovdje od paleolita mamuti, segmenti mamuta, zubi, kosti, plećke i tako dalje. Zatim ostaci Panonskog mora, školjke i prapuževi i morske zvijezde. Zatim fosili, praistorijsko kameno dleto, alati, kamena sjekera. Teško je u ovom momentu sve pobrojati, ali radi se o Keltima, Rimljanima, sve ono što je najprezentantnije. Keltski novac, rimski novac, kompleksna je to materija i veoma značajna da bih jedan pojedinac tumačio, ali ovo je moj laički, polulaički pogled. I iz kog perioda ima najviše eksponata? Najviše je Rim i Kelti.
rimska utvrđenja i imamo pokazatelje, nisam ja otkrio toplu vodu, u staroj Jugoslaviji, u SFRJ, otkriveno je nalazište, rimsko nalazište na ovom prostoru, koje je samo djelimično taknuto, ono nije uopšte analizirano, nije dublje se išlo i u narednom periodu tu ćemo staviti akcenat, ako nas podrži država Bosne i Hercegovine, Republika Srpska i logično vlada distrikta, da napravi na turističko-kulturni brend. Arheološka nalazišta uvijek su i egzaktan izvor činjenica o istoriji, kulturi i predanju nacije, u ovom slučaju srpske, ali stajalište sa koga pisana istorija treba da ispisuje naučna djela koja treba da su potkrijepljena faktor činjenicama, a ne onako kako nam je neko rekao da treba da glasi naša istorija, koja je polazište za budućnost svakog naroda, kaže Spasoje Radonjić, profesor u penziji. Činjenice pokazuju da mnoge istine kojima smo učeni u školama od oficijalne nauke ili od oficijalnog sistema se dovode u pitanje. Zato je zaista neophodno da se vratimo tim artefaktima koje ste spomenuli, jer u sistemu istorijskih nauka postoji jedna disciplina koja je neprikosnovena, a ona se zove istorijski izvori, pri čemu se najmanje povjerenje daje istorijskim izvorima usmene kulture, nešto malo veće povjerenje izvorima pisane kulture, a 100% povjerenje izvorima materijalne kulture. Zbog toga se mora uraditi upravo pristupiti provjeri i identifikacija, samim tim i pravilnom tumačenju izvora materijalne kulture. Po onom sistemu, ako laže koza, ne laže rog. Mi, jer ste tako i postavili pitanje, smo učeni da tradicionalno vjerujemo izvorima usmene kulture, pa od predanja i narodnih junačkih pjesama i svega onoga. Zatim smo učeni da vjerujemo pisanim tragovima. Međutim, prava istina je u artefaktima, dakle u materijalnoj kulturi, koja, ako se pravilno čita i iščitava, daje punu istinu o događajima koji su se zbili ne prije 30, 40, 50, nego prije 5000 godina. Ako se kaže kamena sikira, onda se ona pokaže i zna se kako je ona mogla uopšte da dođe, ko je mogao da je napravi, ko je mogao da je upotrebi. I tako redom, sada do Kelta, kako smo vidjeli, ako kažemo Kelt i pokažemo artefakt, odnosno sikiru, oružje koje je taj čovjek koristio na ovim prostorima, znači bio je tu i to se ne može poreći. Organizacija Lovačkog saveza Republike Srpske, Udruženje Prepelica iz Pelagićeva, organizovalo je 14. finalno takmičenje gađanja letećih meta. U finalu kupa plasiralo se 16 ekipa lovačkih udruženja u konkurenciji juniora, veterana i seniora. Najuspješniji su bili lovci iz Dervente i Podgradaca. Finalno takmičenje u gađanju pokretnih meta svake godine se održava u drugoj sredini. Ove godine 14. finale kupa održano je na jezeru Žabar u Pelagićevu. Mislimo da su i sami učesnici izuzetno zadovoljni sa svojim skromnim resursima, kako finansijskim, tako i ljudskim. Uspjeli smo ovo zaista na jednom zavidnom nivou da organizujemo i privedemo kraju, tako da je ovaj dan bio ispunjen kompletno. Najbolji u pojedinačnoj konkurenciji i ove godine je Nebojša Stijaković iz Podgradaca. Lovci nisu iznenađeni Stijakovićevim rezultatima jer je, kažu, riječ o jednom od najboljih sportskih strelaca u Republici Srpskoj. Prvom mjestu pripada naravno medalja, pehar i novčana nagrada. Novčana nagrada koju daruje Lovački savez u iznosu od 300 maraka. Vidimo, velika je konkurencija bila, nije da je bilo jednostavno se boriti i osvojiti prvo mjesto. Kako ste vi to doživjeli? Pa pazite, svake godine ovaj sport se širi. Ja sam više godina osvajao ovaj kup, ali ovom prilikom želim da se zahvalim treneru, mom koji je od djetinjstva mene obučavao.
Ništa lošije od ekipa nisu prošli ni lovci iz Dervente, iako je u ovoj konkurenciji bilo dosta dobrih rezultata. Na 14. kupu Republike Srpske najbolji, uz malo sreće i dosta truda u proteklom periodu koji smo radili u ovom pucanju, uspjeli smo da postanemo danas evo konačno i prvaci Republike Srpske na nivou Saveza Republike Srpske, Lovačkog saveza Republike Srpske. U Lovačkom savezu tvrde da su predfinalna takmičenja bila kvalitetna, jer je u kvalifikacijama učestvovao veliki broj ekipa i pojedinaca iz čitave Republike Srpske. Zato je, kažu, završno takmičenje bilo interesantno. Imali smo negde oko 16 ekipa sa juniorima, veteranima i seniorima. Dodijeljene su nagrade ispred Lovačkog saveza, pehari, medalje, plus prvo, drugo i treće mjesto i ekipno pojedinačno su dodijeljene po 100, 200 i 300 maraka. Nakon takmičenja lovci su nastavili sa druženjem uz dobru čašicu i čorbanac, svakako začinjen dobrim lovačkim pričama. Priča o uspjesima lovaca bila i posljednja u današnjoj emisiji Republike. Ukoliko vam se dopala ova razglednica Posavine i distrikta Brčko, budite sa nama na istom mjestu u isto vrijeme za tačno 14 dana.